Rusi otkrivaju koliko je NATO pakt izgubio aviona na području bivše Jugoslavije tokom agresije na suverenu zemlju. Uveče 24. marta 1999. godine avioni NATO-a izveli su prve vazdušne udare na jugoslovenske gradove Beograd, Prištinu, Podgoricu i druga veća naseljena mesta. Tako je počela operacija savezničke snage protiv Jugoslavije. Jugoslovensko ratno vazduhoplovstvo je do početka ratnih dejstava imalo 238 aviona. Osnovu su činili avioni jugoslovenske proizvodnje, jurišnici Soko G2 60 jedinica, Soko G4 25 jedinica, lovci bombarderi J22 48 jedinica. U službi su bili i lovci MiG-29, 16 jedinica i MiG-21, 82 jedinice, proizvedeni u SSR-u. Pored aviona bilo je i 56 helikoptera raznih tipova. Na početku operacije NATO je rasporedio grupu od 344 aviona protiv Jugoslavije. Do završetka operacije 10. juna 1999. grupa je već imala 1031 avion. I pored toga što je avijacija Alijanse imala apsolutnu vazdušnu nadmoć, vojska Jugoslavije je uspela da značajno potuče NATO. Već prvog dana napada jugoslovenske PVO su oborile 3 aviona, 2 F-16C američkog vazduhoplovstva i jedan nemački tornado. Piloti jugoslovenskog ratnog vazduhoplovstva nisu zaostajali za PVO. Delovali su ne samo na nebu svoje zemlje, već su vršili udare na neprijateljsku teritoriju. Grupa od 6 J-22, od kojih je jedan Soko G-4, pokrivala 2 MiG-21. Napala je 18. aprila bazu NATO-a u Bosni, pri čemu je uništeno 17 aviona, 3 helikoptera i oko 50 pripadnika osoblja. 8 dana kasnije, 26. aprila, 4 Soko G4 napala su bazu Rinas, koja se nalazi u Albaniji kod Tirane. Tokom napada oštećeno je i uništeno 9 helikoptera AH-64 Apache i 40 vojnika američke vojske. I pored toga što su posle napada 18. aprila snage PVO NATO-a bile u pripravnosti, nisu uspjele da obore ni jednu jugoslovensku letelicu koja je učestvovala u ovom naletu. Sovjetski MiG-21 također nisu izgubljeni na nebu Jugoslavije. Piloti koji su upravljali ovim lovcima oborili su nekoliko F-16 američkih i holandskih vazduhoplovnih snaga. Ali najsnažniji udarac ponosu glavnih demokrata sveta bilo je uništenje 3 nevidljiva F-117. Ispostavilo se da je hvaljeni nevidljivi jurišni avion F-117 bio savršeno vidljiv čak i ne sasvim novim sovjetskim radarima. 2 F-117 su oborili lovci MiG-29 27. marta i 20. maja. Još jedan od sistema PVO S-125 Pečora. Dokumentovani gubici NATO-a iznose 31 avion i 6 helikoptera. Ovo ne uključuje avione i helikoptere koji su pali van Jugoslavije. Ukupno je prema podacima Ministarstva odbrane Jugoslavije uništeno 128 aviona. Tu spadaju 3 strateška bombardera F-117, 1 B-2 Spirit i 1 B-52 Stratofortress, 1 ABACS avion E-3 Sentry, 14 helikoptera. Ne uzimamo u obzir dronove i krstareće rakete. A ovo su podaci sa jugoslovenske strane. 61 avion, 7 helikoptera, 30 bespilotnih letelica, 238 krstarećih projektila. Može se naravno tvrditi da je sve ovo jugoslovenska propaganda, ali zašto su onda podaci o gubicima NATO-a
koje navodi glavna obaveštajna uprava ruske vojske, bliski jugoslovenskim podacima. Podaci GRU-a, objavljeni u nizu ruskih listova, dobijeni su iz elektronske obaveštajne službe, sa izviđačkih satelita i brodova koji se nalaze u Sredozemnom moru. Naš GRU, uzimajući u obzir zvaničan stav ruskog političkog vrha, jednostavno nije mogao da učestvuje u propagandnim akcijama jugoslovenske vojske. To znači da su ovi podaci bliski istinitim. Kineski vojni izvori također daju slične brojke za gubitke NATO avijacije. Ali najvažnije je da su i sami zvanični predstavnici NATO-a i neke zapadne novine stalno govorile o stvarnim gubicima. Ispostavilo se da kontrola nad njima nije tako čvrsta. Naprimjer, na samom početku rata, britanski ministar odbrane Robertson priznao je gubitak 3 britanska lovca bombardera Tornado na nebu iznad Jugoslavije, ali su u konačnom rezimeu NATO gubitka zaboravljeni. Neki nezavisni istraživački centri na zapadu također nisu delili zvanični optimizam. Tako je Američko međunarodno udruženje za strateške studije nakon samo prvih mjesec dana neprijateljstva tvrdilo da su gubici savezničke avijacije već iznosili 38 aviona, 6 helikoptera i 7 bespilotnih letelica. Ovi podaci se poklapaju sa podacima vazduhoplovstva SFRJ za april 1999. godine. Međutim, po završetku rata, ovo udruženje nije objavilo konačne podatke o gubicima. Očigledno nije htjelo da diskredituje svoju reputaciju kod zvaničnika NATO-a i savjetovano je da se ne daju stvarne brojke. Postoji mnogo takvih primjera, ali možete koristiti drugi pristup, da tako kažem, metod indirektnog dokaza. Naprimjer, NATO je zvanično priznao gubitak 32 bespilotne letelice, čak i više od brojke koju su naveli Jugosloveni. I ovo je psihološki objašnjivo. Nema potrebe da se kriju gubici bespilotnih letelica, jer ovo nije povezano sa gubicima pilota, a zapadne armije imaju dosta opreme. Ali upravo podaci o gubicima bespilotnih letelica omogućavaju da se proceni prilično visoka efikasnost jugoslovenske PVO. Uostalom, ponekad je još teže oboriti bespilotnu letelicu nego letelicu sa posadom. Uprkos maloj brzini leta, bespilotna letelica ima malu površinu radarskog raspršivanja, što izuzetno otežava upotrebu protivvazdušnih raketa navođenih radarom. Toplotno zračenje uređaja je također veoma malo, pa samim tim i infracrveno navođenje protivvazdušne rakete, raketni sistemi također nisu veoma efikasni. Male veličine smanjuju mogućnost uništenja artiljerijske vatre. Dakle, veliki gubici NATO bespilotnih letelica su znak efikasnosti jugoslovenske PVO, ali to se ne tiče samo bespilotnih letelica. Jedan od argumenata NATO propagande bio je da Jugosloveni ne mogu da predstave olupine oborenih aviona, ali saveznički avioni su delovali na visini od 4 do 15 km. Jugoslavija je mala zemlja i oboreni avion ne pada uvek kao kamen. On ponekad može da pređe prilično veliku udaljenost od mesta uništenja. Oboreni avioni sa takve visine mogli bi da padnu na teritoriju susednih zemalja saveznica NATO-a ili u Jadransko more. Međutim, Jugosloveni su demonstrirali ostatke nekoliko NATO aviona, a među njima je bila i jedna nevidljiva.